9 sati 19 minuta, pratite jutarnji programa na telefonskoj liniji je dugogodišnji novinar Reutersa Jakša Ščekić. Dobro jutro, da li se čujemo? Dobro jutro, dobro jutro, kako da ne? Gospodine Ščekiću, da u našem jutarnjem programu date i vašu analizu održanih predsjedničkih izbora u Srbiji. Da li mislite i kojim putem će Srbija sada ići na spoljem i unutrašnjem planu? Kako pa, Ovakvim rezultatom, ovaj, iako smo dobro razumeli premijera i izabranog predsjednika preko dva miliona glasova, e, gospodin Vučić je dobio mandat da nastavi ono što je radio do sada. Tako da ja ne mislim da će tu biti nekih velikih promjena što se tiče unutrašnje i spoljne politike. Orijentacija je strateška ka Evropskoj uniji, dobri odnosi sa Rusijom, dobri odnosi sa Zapadom. A što se tiče situacije vezane za pregovore, ja mislim da će tu možda biti i najveći aj ja kažem benefit jer će sada pregovori između Beograda i Prištine biti dignuti na predsjednički nivo. Znate, predsjednici će razgovarati, a premijeri će, kako bi rekao, potpisivati i rešavati. Vi znate da se srpski poslanici vratili u, u, u Kosovski prištinski parlament. Sad treba očekivati sad treba, izvinja se, treba očekivati kako će Brisel da ponovo pokrene ovaj te pregovore i da se najzad završi to formiranje zajednice srpskih opština, jer to je recimo bez toga nema daljnih pregovora i normalizacije odnose između Beograda i Prištine. Da li to znači kada je u pitanju srpska zajednica na Kosovu izborom Aleksandra Vučića za predsednika Srbije da se ništa značajno neće promeniti? Ne, znači šta, promenit će se u smislu da će njegov legitimitet i njegov položaj biti ojačan. Znači samim tim kad dođe se do pregovora i pregovora sa Prištinom, on čovek koji ima dva miliona glasove iza sebe i ne zaboravite samo da je ovo dugo, dugo ovaj nije, bilo, nije se desilo da, je, da opozicija na srpskim izborima nema podršku Zapada i Istoga. Aleksandar Vučić ima neopredeljenu i, i deklarativnu podršku sastao se s Angelom Merkel, sastao se sa ruskim predsjednikom Putinom, tako da to su sve elementi i stvari koji će ljudi u Prištini i, i Prištinsko rukovodstvo morati u buduće imati u vidu da razgovaraju sa čovekom koji ima neopredeljenu podršku Prisala, Moskve i Vašingtona. Znate, kad vi imate takvu podršku iza sebe, onda u svakom slučaju vi možete da nastupate sa, sa jako snažnije i jače, jače pozicije i da tražite sve ono da bi se e, poboljšao položaj e, Srba i ne samo na severu, nego naročito, kako se to kaže, ovaj e, ispod reke Ibra. Gospodine Ščekiću, još jedno pitanje. Kada bude Aleksandar Vučić preuzeo predsjedničku funkciju, mesto premijera ostaće upražnjeno. Kako će to mesto biti popunjeno? Da li već ima nekih naznaka šta će se desiti na političkoj sceni? Vi ste potpuno u pravu. Za mene lično mislim da je sada krucijalno pitanje, ja sam to sinoš rekao u jednom televizijskom nastupu, ko će biti premijer? od te osobe će jako mnogo zavisiti, bez obzira što će se, da tako kažem, duh Aleksandra Vučića i dalje osjećati u nemanjenoj, u ulici. Ali ta osoba, znate, kad je koaliciona vlada u pitanju, uvek postoji opasnost da neko od koalicijonih partnera ili ministara negde isklizne na, na krivini, da potrebi takav izraz. Vi da je takvi slučajeva bila i onda je Aleksandar Vučić svojom pojavom, kako bi rekao, čvrstom rukom uspevao je da te sve članove vlade uveže u jedan tim. Ono što se meni čini i ono što je Aleksandar Vučić rekao pre neki, pre recimo nedelju dana na javnom servisu kad je razgovarao sa predsjednikom Fiskalnog saveta, njegova definicija je bila najverovatnije će to biti osoba koja će jako dobro razumeti, shvatiti i raditi ono o čemu vi ja sad razgovaramo kad je ekonomija u pitanju. Znate, tako da vi onda automatski znate da ministar za sport, kulturu ne može da, da bude taj kandidat. Najverovatnije možda ni ministar spodnih poslova. Znači u tom nekom ekonomskom delu srpske vlade treba od gradati gledati ko, ko će možda biti ovaj premijer. Jer znate, sad je procedura očigledno da će to, mislim, Nikolić ostati do kraja mandata. Aleksandar Vučić kad podnese ostavku na premijersko mesto automatski vlada pada, bit će tehnička vlada, zamenjivaće ga najvjerojatnije prvi zamenik i onda će ovaj neko da bude mandatar i njemu će poveriti mandat Aleksandar Vučić kao predsjednik Srbije i onda se ide u parlament. Gospodine, još mi analizu predsjedničkih izbora u Srbiji. Nastavljamo sa našim gostom jutarnjeg programa, momčilom Trajkovićem. Vama hvala što ste izvojili vremi, što ste se uključili u naš jutarnji program. Uvek sa velikim zadovoljstvom. Hvala još jednom. Dobro jutro, gospodine Trajković, i dobar dan. Dobar dan. Da, ovu analizu održanih predsjedničkih izbora nastavi ali da najpre pogledamo i naslovne strane, srpske dnevne štampe. Prelistavanje započinjemo pisanjem lista Blitz. Na izbore je izašlo 55 od 100 građana, Vučić predsednik 55,2 2 od 100 birača, Janković 16,1. 1, Beli 9 4 i Jeremić 5,7 od 100. Da li je za vas pobjeda Vučića iznenađenje? Ne. Način na koji je organizovana predizborna kampanja, pozicije koje je imao Vučić, protiv kandidati koji su bili na sceni, govorili su napred da je pobednik predviljiv i to pobednik u prvom krugu. Mada su mnogi očekivali drugi krug, međutim, nije bilo takmaca koji je, koji je mogo da konkuriše da bi ušao u drugi krug, da bi postao drugi krug. List večernje novosti piše za lidera naprednjaka glasilo više od 2 miliona birača. Pokazalo se u kom smeru Srbije želi da ide. To je rekao i uh, novi šef države. Tako piše večernje novosti. Ali ono što je iznenađenje, barem kada je u pitanju ta uh, scena predsjedničkih kandidata jeste i pojavljivanje uh, Belog, Luke Maksimovića, koji je osvoje 9,4 od 100 glasova. Nekako njegova kampanja mnogima se činila da je neozbiljna. S druge strane, imali smo i neke druge ozbiljnije kandidate, a on je pa, prikupio to, to, to dosta glasova. To govori o razočarenju koje je u biračkom telu Srbije, o razočarenju prema politikama koje se vode i sa strane vlasti, ali i sa strane opozicije. Međutim, njegova poja je vrlo interesantna i to je jedan jak korektor i upozorenje i jednima i drugima. Međutim, opozicija će biti ugrožena ukoliko sada gospodin Pretačević, kako ga zovu, uozbilji svoju politiku i krene da se ozbiljno bavi politikom. Onda će opozicija, pa moram da kažem, vlast na narednim izborima imati mnogo veće probleme. Ali za mene je prijatno izrađenje Janković. Saša Janković, koji je pobednik, da kažem, koji je pobedom, ovakvom pobedom, odnosno jakim drugim mestom, u stvari kandidio se za vođu opozicije i to će u mnogome da promeni političku scenu Srbije u narodnom periodu. Da li je Srpski nacionalni forum i zvanično podržao nekog od 11 kandidata? Ne. Mi smo samo se angažovali da da izbori budu demokratski, da budu slobodni, da bude što manje problema i sve negativne pojave smo kritikovali. Mada su neki želi da nas smeste iza pojedinih kandidata, ne, naprotiv. Svako od nas je glaso za onoga za koga smatra, treba glasa, ali Srpski nacionalni forum i nije tu da se politički opredelje za jednog kandidata. Politički Srpski nacionalni forum ima zadatak da organizuje debate i da upozorava, da skreće pažnju kako bi naše društvo, vlast, opozicija funkcioniraju na način koji će biti od korisna nacionalnih državnih interesa, pre svega ovde nas na Kosovo-Metohiji koji smo ostavljeni po strani. Za mene će biti vrlo interesantno kakvi će rezultati biti ovde na Kosovo-Metohiji, kako su u Kosovo-Metohiji i Srbiji glasali. I sa te pozicije onda treba praviti neke analize. Ukoliko je ovako kao što se desilo u centralnoj Srbiji, onda će se nastaviti sa politikom koja je bila do sada. Sprovodit će se bliskiski sporazum na način kao i se do sada sprovodio. Očekujem da, ovo što je i gospodin Ščekić rekao, da se i Međunarodna zranica i Priština uozbilje u okviru daljih razgovora i očekujem da ovo u stvari pomogne da se konačno u svoji i formira zajednica Srpske opštine. OEPS je izborni materijal dostavi Republičkoj izbornoj komisiji. Glasavi će se prebrojavati u Raški i Vranju, dok je Aleksandar Vučić, čini mi se, negde izjavio da očekuje 70% 100 podrške birača na Kosovo. Sve je moguće. Bez obzira na tako jaku pobedu u ostatku Srbije, u centralnoj Srbiji, Smatram da su birači sa Kosova i Metohije Srbije bili oprezni. E, sigurno da je ključni problem što nije bilo neke ozbiljne alternative kada je Kosovo u pitanju, ali e, glasanje, prirodno glasanje i davanje velikog broja glasova podrške jednoj policiji koji smo do sada žestoko kritikovali, bez obzira, ona, ona možda više odgovora s aspekta politike u Beogradu, ali s aspekta Kosovskih Srba, ta politika je napravila neke kompromise koje su a, najdirektnije na štetu a, nas koji ovdje živimo i taj teret te bitke nosimo. Možda bi a, po, se ovdje popravila pozicija ukoliko bi i budući predsednik, a i predsednik srpske, srpske napredne stranke koji opozicija i koalicija na vlasti, malo bolje razmotrili pitanje, kadrovsko pitanje ovdje i kako bi se stvarno napravila jedna ozbiljna politika, autenčna kosovska politika, koja bi bila ozbiljni takmac albanskoj strani, jer ako, i to su, tu se forumi najviše ne slaže sa aktom Vlašiju, Zato što se ovde u ime pobede koja se dešava a, u centru Srbije, ovde promovišuju kadrovi koji nisu obavezni da misle, da razmišljaju. Jednostavno, mogu samo da napreko što se to juče desilo sa zamjernikom premijera a, kolonu, ispred kolone i ide da glasa umjesto da se stvore uslovi da svaki čovjek slobodno, demokratski izrazi svoje mišljenje na, na, on, on, kako on osjeća. I ukoliko a, predsjednik stvori uslove da se ovde stvori na nova klima među Kosovima i Srbima, mislim da bi to bilo dobro. Ukoliko se nastavi ovo što je do sada bilo i ovo što se sada dešava, onda ja ne vidim da možemo da zustavimo negativne procese koji su ovde na Kosovu. OEPS je izjavio da nije bilo većih neregularnosti. Da li možda može nešto da ukazuje da i ipak ta regularnost na izborima možda negdje i prekršena? Pa možda, možda može, ja sada neću a priori da, što su izbori stvarno protekli, vidim da ni opozicija nema, opozicijani kandidati nemaju primjebe. Najvratnije da vidim da i ovdje su izbori dosta u nekim uslovima, a da kažem na minimum u korektnosti, ali Kosovo je majdan za uh, falsifikovanje glasova. To ne je samo od juče, nego od kako s, od 90. godine, što se evo ja tada dobro pamtim, nema izbora na kome Kosovo nije bilo faktor preko koga se dopunjuju glasovi i opredeljuje ko će pobediti. Međutim, ovdje je pobeda Vučića neprikosnovena, jaka. Tako da, I ako bi bilo nekakvih mučki ovde, to ne može da utiče na konačan bi... rezultat. Ja ne bi sada ovaj, tu pobedu kaljio na taj način. Mada a, je opasno, opasno je i za Srbiju i za nas ovde, kada tako moćnu vlast preuzme jedan čovek. I zato i dalje insistiram i kažem, ukoliko on to dobro razume, a ja mislim da razume, u onom njegovom sinoćnom obraćanju koja je dosta pozitivno a, nagoveštava takvo ponašanje, da će biti predsednik svih Srba, a, svih građana Srbije i ukoliko da, us, se stvore uslovi da ovde se stvori jedna, jedna politička, ozimljena politička opcija gde će bez obzira na, na političku pripadnost, partijsku pripadnost, doći ljudi koji znaju, umeju i mogu, ja sam siguran da možemo očekivati pozitivne procese. Plašim se, da tako neće biti. Iz e, iskustva govorim. Gospodine Trajkoviću, sa gospodinom Ščekićem pričali smo i o premijerskom mestu. On je stavio akcenat na ekonomiju i da je također bitno ko, kome će i kako pripasti to mesto. Pa kako ide ta procedura? Da li ko će imenovati premijera ili postoji možda mogućnost Predsjedni, za nove izgore? Predsjednik današnji izvare? premijer će imenovati premijera. On će morati da podnese ostavku kada preuzme poziciju predsjednika i onda je mesto slobodno, bit će tehnička vlada. Umeđu vremenu, dok se ne odredi mandatar, mandatara određuje predsednik, dakle danas i premijer, iz redova koalicije koja ima većinu i ukoliko oni uspiju da naprave vladu, onda će parlament usvojiti tu vladu i tako će nastaviti politika. Ja mislim da uopšte tu nema sumnje da će Srpska napredna stranka sa svojim koalicijnim partnerima uspeti da napravi tu vladu i da ćemo negde možda za 30 do 60 dana imati novu vladu, novog predsjednika Srbije i novu staru vladu. Ajde sada da se vratimo na početak i na najave ko će se kandidovati za izbore. Aktualni predsjednik Srbije, Tomislav Nikolić, je također najavio da će biti jedan od kandidata nakon razgovora sa Aleksandrom Vučićem. Odlučeno je da on daje podršku da će podržati Aleksandra Vučića. Pa sada, da li je bilo možda neke tu nagodbe, s obzirom da je mesto premijera upražnjeno? Ili će ipak biti neko iznenađenje? Ja razmišljam. Tome, Ili bi da, Nikolić da, bio da, veliko iznadženje? Da, da ti kažem, u političkom smislu Tomislav Nikolić je ubijen. Čak i da bude premijer ne bi mogo tu, da, da, da tu, tu politiku i tu poziciju nosi. Pogotovo što nije, što nije ekonomista. Nema čovjek nema iskustva u privrede ovdje ekonomista potreba. Bi bit biće interesantno kako će gospodin Vučić da zadovolji apetite svojih koalicijnih partnera. Jer da nije bilo SPS-a, da ne bilo a, jedinstvene Srbije, da ne bilo partije Bogoljuba Karića, a Vučić ne bi mogao da pobedi u prvom krugu. Dakle, zahvaljujući njima, e sada, pošto su oni pomogli da on pobedi u prvom krugu, mora da se naplate. I Karić je također se... nova ličnost. Vratio se, ima sada podršku i videli smo ga evo u ovom prvom obraćanju. A... Da. Vučića. Kako se odlično poznajem i njegovu politiku odlično poznajem. On, on će imati, očekujem da će imati jaku poziciju u budućoj vladi, njegov pokret snaga Srbije. Možda se desi, može da se desi da možda njegova pozicija ovdje na Kosovo jače ono odigra jednu vrlo važnu ulogu u, u, u daljim, daljim sprođenju politike Srbije na Kosovo i Metohiji, imajući u obzir da on dobro poznaje Kosovo, da je odavde, da ima dosta utica i prilika i prijatelja i među samim Almancima, da odlično poznaje srpsko-alabanske odnose, može se desiti da jednu važnu ulogu oko Kosova ima Bogoju Karić, a moram da kažem, pogotovo na narednim izborima, možda bi, ja ne znam, možda će to ovaj, malo poljuljati ove današnje vlastodržce, ovaj polusvet, kako ja nazivam, I, ali o tom potom. Ja, to su neke moje pretpostavke, ocene, procene, šta bi tog Bogu Ljubukarić mogo da dobije, pored jedne jake pozicije, nevjerojatnije u, u vladi, kada je u pitanju ekonomija, ali i pozicije kada je u pitanju Kosova i Metohija. Šta je srpska zajednica na Kosovu dobija izborom Aleksandra Vučića za predsjednika Srbije? Ja bih želeo, volio da verujem da će biti dobro. Imajući iskustvo sa dosadašnjom politikom, plašim se da će se ovde na jedan način ovako odugovlačenjem, mučenjem a, definisati nezavisna država ne u pravnom, ali u formalnom smislu u mnogo, mnogome. Jer vidite, od brisetskog sporazuma do danas srpska strana i gradnjeni Srbije, svakosveme toke, skoro ništa nisu dobili, dok je ova druga, albanska strana sve dobila. Šta je to zajednica Srpske opštine? Da li je to naša šansa? Da li je to naš spas? Ja u to sumnjam i ne verujem, ali kad nemate ništa, bolje je nešto. Ali još jednom da ponovim, ja sam je to priliko rekao, I kad bi ta zajednica Srpska opština i bila neko, neka, neko, neko naše rešenje, plašim se da kada u dobar auto ili u auto sipate lož ulje, da taj auto ne može da hoda. Hoću da kažem, bitno će biti ko će kasnije nositi te, te pozicije i te procese. Sa ovakvim kadrovskim rešenjima mi samo nastavljamo i idemo u propast. Da, ovim zaključimo i današnji razgovor. Hvala. Hvala vama što ste bili gosti jutarnjeg programa. Gosti jutarnjeg programa bio je momčelo Trajković ispred Srpskog nacionalnog foruma, a sa gospodinom Trajkovićem razgovarali smo o predsjedničkim izborima u Srbiji i pobedi Aleksandra Vučića za predsjednika Srbije.